Srpski krivak je dobrovoljno, nevladino, nepolitičko i neprofitno udruženje slobodoumnih, uglednih i uspešnih ljudi koji deluje pod geslom Misli srpski, delaj svetski. Osnivačka skupština održana je 6. juna 2010. godine u Selevcu, na njivi Dragoslava Lazića zasajanoj naročitom sortom domaćeg belog kukuruza, srpskim krivakom. Ciljevi udruženja su afirmacija vrhunskih dostignuća Srba u matici i rasejanju i prijatelja Srbije u kulturi, nauci, umetnosti, sportu, novinarstvu, privredi i poljoprivredi. Čuvanje i afirmacija tradicionalnih kulturnih vrednosti i običaja našeg naroda. Najznačajniji događaj jeste dodela godišnjih nagrada Srpski krivak za naročita ostvarenja. Srpski krivak je beli kukuruz iz sorte tvrdunca. Pretežno se koristi za ljudsku ishranu. Izuzetnog je ukusa zbog čega se održao do današnjeg dana, uprkos brojnim hibridima. Klip je dugačak do 30 cm, često je blago zakrivljen sa nepravilnih 8 redaka zrnevlja, pa je u narodu poznati kao smak. Svake godine udruženje organizuje i učestvuje u brojnim naučnim, stručnim, kulturnim, sportskim, medijskim i dobrotvornim zbivanjima. U toku 2018. godine realizovane su mnogobrojne aktivnosti članova udruženja, od kojih izdvajamo predavanje Vlatka Vedrala, Siniše Borovića, Obrada Zelića, Miloja Rakočevića, Petra Kočovića, Milana Stevančevića, Slobodana Vujića, Stevana Kovačevića, Živorada Lazića, Branislava Denisa Božovića i Borisa Mićića. Dela Miodraga Živkovića prikazana su na izložbi u MOMI, seminar Stanislava Caneta Pejovića o sigurnosti brana, književne večeri Laure Barne, promocija knjige Laure Barne, Pece Petrovića, Milana Raspopovića, Jelene Ćirić i Aleksandra Lukića, udžbenik Pravoslavni menadžment Siniše Borovića. Objavljeno je više tekstova Radmila Rončevića. Nenad Lalović izabran je za člana izvršnog odbora Međunarodnog olimpijskog komiteta. Film Jelene Mile, Čelične ratnice, emitovan na Festu i na filmskim susretima u Nišu, a zatim ostvario i bioskopsku premijeru. Film Psihološka anatomija lepote, sociomedicinski aspekti Dimitrije Panfilova. Organizovana je proslava povodom Dana Srpsko-ruskog bratstva. Izložbe skulpture Dragana Radenovića, izložbe slika Dragana Stojkova, izložba fotografija Ljubivoja Ršumovića. Održana je Zmajada. Koncerti Slavka Nikolića, Aleksandre Padrov, Ljube Manasijevića, Vere Milanković, Baneta Ostojića, Vesne Dimić-Ilić, Biljane Petković, Hora Gledanice. Održan je Vitez Fest. Brojne aktivnosti klikera i klikerčića. Više krivačana učestvovalo je na forumu Razvoj karijere u 21. veku. Brojni krivačani učestvovali su u organizovanju košarkaškog evropskog prvenstva dijaspore. Plesni nastup pod vođstvom Miodraga Kastratovića doneo je mnogobrojne medalje na evropskom prvenstvu u paradensu. Izložba Putevi uspeha povodom 95 godina košarke u Srbiji. Serijal Stanka Stojiljkovića Nauka 50. Više članova udruženja učestvovalo je na Šeširijadi 2018. Zalazak u Svitanju, 5-godišnji vremeplov Muzeja Žeravica. Profesor dr. Aleksandar Cvetanović putem web sajta Srpskog krivaka poklonio je članovima i prijateljima udruženja brojne zbirke svojih autorskih fotografija. Organizacija brojnih predavanja i okruglih stolova u saradnji sa udruženjem Prijatelji srpske kulture. Brojni članci u novinama, gostovanje u radio i televizijskim emisijama. Dragan Radenović izvajao je skulpturu ruskog diplomate Vitalija Čurkina. Skulptura će biti postavljena u njegovom rodnom mestu u Marinkinu 24. februara 2019. kao poklon srpskog krivaka, naroda Srbije i naroda Republike Srpske. Saša Borojević osnovao je kinesku školu. Tatjana Kalezić i Bata Đorđević osnovali su školu za preduzetništvo u sportu. Nova knjiga Stanka Stojiljkovića. Mitropolit Amfilohije Radović obišao je eparhiju u Buenos Airesu. Održan je Balkanski skok prijateljstva. Organizovana je tribina fizičke aktivnosti u 21. veku. Organizovan skup povodom 100 godina od oslobođenja Beograda u Prvom svetskom ratu.
Hadži Dušan Kaličanin postaje programski direktor Fondacije Novi Sad 2021, Evropska prestonica kulture. Na Eurometropolis Masters turniru u Lilu, najprestižnijem džudo takmičenju ove vrste na svetu, Vuk Rašović je osvojio zlatnu medalju i isti uspeh ponovio na Grand Prix Masters turniru u Bordeauxu. Na šampionatu sveta za velike majstore džudoa u Meksiku osvojio je srebrnu medalju. Organizovana je 8. godišnja skupština Udruženja Srpski Krivak u Požarevcu.